prvi su centra krenuli su Kubalej, Trajalec, Gavrić.
Gavrić. Centar šuta Abića. Gavrić. Može šutira Đorđević, šutira Đorđevića, gooo! 3-1 za Gratičar, samo nekoliko minuta posto ušao u igru. Vukadin Đorđević upisuje se u listu strelaca. 3-1 za Gratičar, strelac Vukad Đorđević. Dabiću, Dabiću, 16. gostu. Dabić šutira! Dobar je bilo odrač. Dabića. Dobar je reakcija i golmana Jovanović. Ne budeš teo, nije, ajde sad. Ne budeš teo. Napred ka Stanojevu. Na vreme izašao gol. Ako se ne idemo završena je utakmica 18. kola prve lige Srbije, pobjeda Grafičara protiv Trajala rezultatom 3-1. Poštovani gledalci, hvala vam na pažnji, prijatno.